sad vodnik, jel povišija moja, vojna lenza čela. Gospođica? Tena. Bog je na moje strani. Počkajte. Mam neće pre vas. I tako je Tena nakon brojnih gostovanja po Hrvatskoj, gotovo bi se moglo reći, stigla kući, u Slavoniju. Dobro je to poznata priča, ako je ovoga puta na daske kazališta stasala zahvaljujući koprodukciji čak 6 hrvatskih kazališta. Ista je to dobro poznata priča, a ipak malo pomaknuta od dosadašnjih, a razlog za njezino postavljanje, iako se radi o staroj priči, itekako ima. Tu je Kozarac, čini mi se, bio itekako moderan i zapravo naš suvremenik. Gdje piše komad o djevojci koja u jednoj patrijarhalnoj konzervativnoj sredini ne pristaje na nametnute okvire, nego eto dozvoljava da ju kroz život vodi srce. A s druge strane, komad, ako ga stavimo kroz neke ekonomske okvire koje govori o propadanju Slavonije, pa nije čudno da se vrlo često zapravo stavlja neki znak jednakosti između Tene i Slavonije, spominjući jednu raskoš koja se ne štedi, mi se rasipa. Naslovnu ulogu Tene ovoga puta pripala je mladoj glumici Mateji Marušić, kojoj je, iako iza sebe već ima niz zapaženih uloga, Tena bila izazov. Velika je to bila odgovornost, naravno predstavljati i zapravo tumačiti takav lik. Doživjela sam ju kao jednu onako poletnu mladu djevojku, željnu života, ali naravno sa svojim nekim strahovima, traumama, gubitka majke, oca alkoholičara, tako da je za mene kao mladu glumicu bilo je vrlo zahtjevno i teško nekako pomiriti sve te njene polariteta. U predstavi su uz ostalo igrali glumci raznih hrvatskih kazališta, među kojima i Filip Šovagović, Vladimir Andrić, Ivica Lučić i drugi. Osječko ljeto kulture nastavlja se u srijedu, kada će Osječani čitati Krležu, i to s početkom u 20 sati u dvorištu HAZU-a. U četvrtak je na rasporedu otvorenje izložbe Memorija Live Kerdića, Trijenale hrvatskog medeljarstva i male plastike, koja će u 19 sati biti otvorena u Muzeju likovnih umjetnosti. A sad kasnije u dvorištu Stare pekare bit će održan koncert Mostar Sevdah Reunion.